U istambulskom mezarju u Ejup, pored džamije Ejup Sultana, svega nekoliko desetina metara od turbeta Ebu Ejuba El Ensarija, bliskog ashaba posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam, leži u miru veliki nemir, zmaj od Bosne. Predugo traje misterija oko lokacije njegovog mezara. Bošnjaci koji su rođeni na Ejupu i tu doživjeli duboku starost, pokazali su nam mezar za koji su i njihovi stari, koji su se još početkom 20. stoljeća iz Bosne i Sandžaka nastanili u Istanbulu, tvrdili da je Huseinov. Magistar osmanistike na Univerzitetu Marmara u Istanbulu, Muhammed Valjevac, preveo nam je natpis sa mezara, ispisan na staroosmanskom jeziku. 1830. godina, nakon ukidanja janičarskog reda,